Danas u hali sportova dupli odbojkaški program. Od 17 časova u hali sportova odbojkaši Spartaka dočekuju ekipu Užica u nastavku Prve savezne lige. Ekipa Spartaka u ovom meču je favorit na papiru, ali to treba potvrditi na terenu. Gosti iz Užica, iako nemaju ni jedan bod u dosadašnjem delu prvenstva, sigurno da u Suboticu dolaze da pruže što jači otpor. Bez obzira ko nam je protivnik, mi moramo da se okrenemo nama pre svega, zato što se pokazalo da kad mi igramo kako treba i radimo ono što najbolje radimo, niko ne može da nam se suprotstavi u toj meri da nas preterano ugrozi. U nastavku Superlige za odbojkašice igračice Spartak igraće sa ekipom Kolubare. Devojke Spartaka očekuju nešto lakšu utakmicu s obzirom na trenutno stanje na tabeli. Meč se igra od 19 časova. Može se reći da smo proteklih utakmica neočekivano izgubile neke bodove i donekle nismo imali sreće u praktično osvojenim mečevima i setovima. Ali eto sad već u petak igramo protiv Kolubare. Ta ekipa je totalna nepoznanica ove sezone i mislim da će nam poslužiti za neko naše uigravanje, ispravljanje nekih sitnih grešaka i uigravanje za ono što nam tek predstoji, a to je utakmica protiv Vizure. Rukometaši Spartak Vojputa u okviru 9. kola Superlige dočekuju Crvenu zvezdu. Utakmica se igra u hali sportova u subotu 22. novembra od 19 časova. Posle pobede u Šapcu, igrači Spartak Vojputa spremni su za subotnji meč i nadaju se novim prvenstvenim bodovima. To nam je možda i najteži protivnik u ovoj polusezoni. Nažalost, bit ćemo oslabljeni sa dva, da kažem, ključna igrača. A znate kako kažu, koga nema, bez njega se može i mora. Nadam se da ćemo svi dobiti šansu i da ćemo dati srce na teren i da ćemo pobediti. Fudbaleri Spartaka u nastavku Superlige gostuju u Pećincima ekipi Donjeg Srema. Iako fudbaleri Spartaka u ovom susretu neće biti kompletni, igrači koji budu bili na terenu spremni su da se bore, a samim tim da ostanu neporaženi posle ovog kola. Ekipa koja, čini mi se, 2-3 kola nema pobedu kući, sigurno će biti mnogo motivisana protiv nas. Eto, uspeli su da pobede sad Vojvodinu, znači hvataju neki zalet, što bi se reklo, idemo na vruć teren. Posle pobede na svom terenu nad ekipom Borca, košarkaši Spartaka u nastavku Prve lige gostuju u Nišu ekipi Konstantina. Biće to još jedan težak meč za Subotičane, jer košarkaši Konstantina su bez poraza u prvenstvu. Košarkašice Spartaka ovog vikenda gostuju u Beogradu ekipi Partizana u nastavku takmičenja Prve savezne lige. Igračice Spartaka u svaki meč ulaze da odigraju što bolje, iako su svesne da ih ove sezone čeka težak zadatak kako bi ostale u Prvoj ligi. Rvači Spartaka posle 8 kola ostvarili su odličan učinak od 6 pobjeda, 1 poraza i 1 nerešenog rezultata uz 21 osvojen bod. Mlad subotički tim odlično se pokazao i za sada čvrsto drže drugu poziciju. U narednom kolu izabranici Srete Damjanovića ugostiće direktnog konkurenta za drugo mesto, ekipu Novog Sada.